Osnovana kao novi sektor u sastavu javnog preduzeća Radio Televizija Gradiška. Televizija Gradiška od 21. aprila 2022. godine počela je redovno emitovanje centralne informativne emisije Gradiška hronika. Vršilac dužnosti direktora i glavni odgovorni urednik radiotelevizije televizije Gradiška Rajko Romić rekao da je ideja vodilja u protekle dvije godine rada televizije Gradiška bila uspostavljanje stabilnog sistema uz profesionalne i stručne kadrove. Glavna nit misa i vodilja je bila da uspostavimo stabilan televizijski sektor da koristimo postulate profesionalne struke po pitanju jeli, televizijskog emitovanja i načina i uzmanja kadrova i snimanja e, intervjua i emitovanja samog, samog programa. E, moram reći da sam ja lično zadovoljan da imamo e, informacije sa terena, da nas ljudi slušaju, da nas gledaju, da nas čitaju, tome je dokaz i e, svakodnevna komunikacija putem naših telefona, a tome je i dokaz i sigurno to što smo uspjeli e, značajno da povećamo jel, te nekakve naše e, marketinjske usluge gdje sarađujemo sa ozbiljnim marketinjskim agencijama, sa ozbiljnim brendovima, sa ozbiljnim e, privrednim subjektima. Od osnivanja do danas uz aktualne priloge za Hroniku snimljeni su i brojni tematski intervjuj, reportažne priče i gostovanja u studiju i realizovani prenosi uživo. Posebna pažnja posvećena je emisijama vlastite produkcije. Pored svakodnevnog programa kojim emitujemo kao Dobro jutro, Gradiška vijesti, Gradiška hronika i ostalih 13 produkcijskih sadržaja, moram reći da sam kao direktor i kao glavni odgovorni urednik izuzetno ponosno na sve saradnike i radnike radio, televizije, Gradiška, zato što su uvijek davali i 10 i 20% više svog rada i angažmana da bismo uspjeli. Povodom Dana Grada Gradiška i povodom druge godišnjice rada u programu Televizije Gradiška u subotu 20. aprila u 20. časova bit će emitovana prva emisija iz serijala kulturno-obrazovnog i dokumentarnog programa Baština zavičajnih stvaralaca. Srećne smo i ponosne što obogaćujemo naše programske sadržaje i što smo uspjeli da snimimo prve epizode veoma zahtjevnog serijala pod nazivom Baština zavičajnih stvaralaca. U pitanju je kulturno-obrazovni i dokumentarni program posvećen poznatim i manje poznatim imenima srpske književnosti i istorije, čija dijela govore o životu naroda na području Kozare, Potkozarija, Krajine i predstavljaju važan segment naše kulturne baštine. Dalje ćemo nastaviti krupnim koracima u pravcu stvaranja još boljeg i kvalitetnijeg programa u interesu svih naših gledalaca, naglasio je Romić. Prema njegovim riječima, u fokusu rada i dalje će biti program vlastite produkcije, kao i prenosi uživo važnih manifestacija i događaja iz političkog, privrednog, kulturnog i sportskog života Grada Gradiška.